Dobar dan, ja sam Marko iz Eurovrta i danas ću vam prezentirati kosilicu Toro 21765. Ovo je kosilica koja ima sve. Ima sakupljanje, bočno bacanje, ima i malčiranje. Izrazito velika širina košnje od 56 cm, znači da ćete brzo biti gotovi sa svojim poslom. Jak motor Briggs & Stratton, nazivne snage 5,5 konja, omogućava stvarno, nemate nikakvih tu ograničenja kod košnje, dakle ako je travnjak relativno uredan, znači da trava nije previsoka, ova kosilica riješiti bez problema. Sama košara 74 litre, vrlo velika košara. Vidite i sami, izrazito lako preklopiva. Ima jednu stvar koje druge kosilice osim Tora nemaju, a to je ovaj Smart Stow sistem koji ću vam sad pokazati. Znači to je genijalna stvar po meni. Vidite, vi ovako možete spremiti kosilicu. Znači ovo nemaju druge kosilice jer ne smiju naprosto se ovako držati zato što bi im ulje zalilo motor. Dok ovu kosilicu i druge naravno Torove kosilice sa Smart Stow sistemom vi možete uspravno držati i sačuvati 70% mjesta u svojem garaži ili gdje već držite kosilicu. Znači ovo je super stvar. Evo, vidite i sami, znači izrazito lako se sklapa, ima visinu ručki podesivu u dvije pozicije, super stvar opet. Ono što možemo isto tako reći, ima wash port, priključak za pranje, gdje vi spojite crijevo i jednostavno pustite vodu da radi svoje, očistite kosilicu za minutu, bez da morate dizati ju i mučiti se i tako dalje. Naravno kosilicu, to jest kosište, morate redovno čistiti nakon svake košnje, zato što je trava izrazito korozivna i ona će uzrokovati hrđu. Sama kosilica vrlo robusna, vrlo čvrsto napravljena, jako rijetko kod nas dolazi na servis, što možemo stvarno potvrditi. Ono što možemo još reći je da svakako ima veće stražnje kotače koji su gumirani, kao što možete vidjeti. Kuglični ležajevi, znači odličan prijenos na kotače, nisu nekakve pikse koje se strgaju, slome, saviju i onda imate problema. Znači kotač vam ide lijevo desno, kod ove kosilice tog problema nećete imati sigurno. Ovdje imate ručku koja vam onaj čep odozada koji kontrolira, znači da li se baca odozada ili malčira, imate jednostavno polugu pomoću koje otvarate ili zatvarate taj čep. Inače kod drugih naravno morate ručno umetati svaki put taj čep, a ovdje jednostavno ili malčirate ili bacate u košaru, dakle vrlo jednostavno je to riješeno. Naravno onda mora biti ovaj tu bočno izbacivanje maknuto, jel? Evo vidite i sami, znači što se tiče samog bočnog izbacivanja, vrlo jednostavno se umeće ovaj umetak, dakle ni kod tog nemate problema. Varijabilni pogon, nisam spomenuo, ima varijabilni pogon, samohodna je naravno, i to varijabilni pogon koji se prilagođava vama kako vi hodate, toliko brzo idete. Znači ima više brzina i to kako vi gurate ovu ručku, toliko brzo kosilica ide. Ovo je po meni najelegantnije rješenje varijabilnog pogona općenito na tržištu, dakle nemate nekakvu ručku koju stalno morate štelati brzinu ili ta ručka se naravno može istrgati i tako dalje. Znači ovo je super rješenje i moja topla preporuka. Tako da za ovu kosilicu možemo reći uistinu super kosilica, mislim to kažem naravno za svaku Torovu kosilicu kad su sve odlične. Toro je vrhunski proizvođač, broj 1 u Americi za održavanje zelenih površina. Ova kosilica ima snažan motor, 3 u 1 sustav, znači rješavanja trave, široku košnju, Smart Stow, znači može se jednostavno skladištiti, wash port, stvarno sve što možete poželjeti. Eto, to je bila prezentacija, hvala vam na pažnji i nadam se da se vidimo u Eurovrtu.